Gost Tuzle danas. Povodom Međunarodnog dana dramskog odgoja koji se obilježava 27. novembra, Centar za dramski odgoj Bosne i Hercegovine nedavno je objavio imena dobitnika godišnjih nagrada, a nagrada za razvoj dramskog odgoja u Bosni i Hercegovini pripala je Amili Beširović, koja je od 2007. godine član pozorišta Mladi Tuzle. Učestvovala je na nizu festivala u Bosni i Hercegovini i regiji u ulogama glumice, reditelja, koordinatorice, trenera. Osvajala je već brojne nagrade kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu. Amila je i današnja gošća Tuzle danas. Amila, prije svega još jednom iskrene čestitke za tvoj uspjeh i na ovom velikom priznanju za tvoj rad i trud. Hvala vam, hvala na čestici i na lijepom uvodu koji ste napravili. Evo, moram prvo da te pitam da li si zaista očekivala da nagradu za razvoj dramskog odgoja u Bosni i Hercegovini, zapravo što nam možeš reći o značaju i veličini upravo tog priznanja za jednu osobu koja se bavi ovim poslom kojim se ti baviš? Jako je značajna, zato jer ja to radim iz ljubavi, iz potrebe da pomognem djeci, mladima putem dramskih metoda, dramskog odgoja. Tako da mnogo mi znači i samo mi daje neku pozitivnu energiju za dalji rad i dalji razvoj tog dramskog odgoja i u Bosni i Hercegovini, nadam se i šire. A nešto ste me još pitali. Da li ste možda očekivala nagradu? Da, pošto zvuči jako veliko nagrada, ja nisam stvarno se nadala da ću baš ja dobiti, jer sam smatrala da dosta ljudi u Bosni i Hercegovini radi na razvoju dramskog odgoja, ali evo desilo se da me proglase kao pojedinca koji je doprinio razvoju u Bosni i Hercegovini, što mi mnogo znači, jer uvijek se dajem svim srcem, svom snagom i lijepo je kada to neko prepozna i da priznanje. To se i vidi. Mi zaista evo godinama već pratimo vaš rad i kroz prozorište i mislim nije ovo jedina nagrada koju ste vi dobili. Naravno, o tome ćemo i malo kasnije, ali evo da vas pitam još da li je bila svečana ceremonija uručenja ovog priznanja za vas, jer je bilo najavljeno da bi trebalo da bude u decembru. U decembru se očekuje, još uvijek nismo obavišteni o zvaničnom datumu, ali ćete zato sigurno znati. Zato nam nisi ni donijela priznanje da ga vidimo, jel tako? Evo, još da pitam zapravo koliko ovo priznanje će moći otvoriti vrata u karijeri za možda neke projekte van Tuzle, van Bosne i Hercegovine, u regionu, ipak je riječ o velikom priznanju. Jeste, ja pretpostavljam da hoće, pretpostavljam da kada se nečiji CV, kada nečiju historijat rada pročitate, da je jako značajno ovo priznanje koje se baš ovako zove. Tako da ja mislim da će doprinijeti i tome da otvori neka nova vrata rada sa nekim novim grupama osim ovdje u Bosni i Hercegovini. Tako da mi je mnogo drago i radujem se svakom novom projektu koji naiđe. Obzirom da ovo nije bilo prvi puta da si nagrađivana, kada je u pitanju evo, naša zemlja, ali i region, ali evo, koju bi možda još nagradu onako izdvojila kao da posebno dragu i veliku u dosadašnjem tvom radu kada je u pitanju pozorište? Bilo je dosta festivala kada smo mi kao predstava ili evo ja kao pojedinac dobili nagradu. Ono što je meni bilo najznačajniji moment jeste kada mi je pozorište Mladi Tuzle, udruženje Mladi Tuzle dodijelilo priznanje za razvoj 10 godina udruženja i u suštini to je bilo prvi put da je pokrenut ta kao dodjela godišnje za priznanje najaktivnijeg člana. Ali je i to meni veliki značaj da me neko proglasi kao nekoga koji je uticao na razvoj 10 godina razvoja organizacije. Tako, i to mi je bilo totalno neočekivano, tako da mi je bilo baš značajno. Značajan moment od kojeg se i danas sjetim sa dosta trnaca u tijelu. Obzirom da od 2007. godine član pozorišta Mladi Tuzle, zašto si evo odabrala pozorište za koje sam mogla da pročitam da kažeš da je tvoj život? Obzirom da si kao osnovni studij završila matematiku na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Tuzli i radila si kao profesor matematike u nekoliko osnovnih i srednjih škola Tuzlanskog kantona. Je li sve počelo kao hobi i zapravo
kako je došlo do toga od profesorice matematike do evo danas nagrade o kojoj smo mi počeli zapravo ovaj razgovor. Da, sve je došlo iz potrebe da se bavim pozorištem. 2007. godine kada sam tek krenula u gimnaziju Meša Selimović u Tuzli, ja sam imala potrebu da se bavim pozorišnom umjetnošću, te sam došla na casting za predstavu Peter Pan. Susrela sam mnogo ljudi za koje nisam vjerovala da postoje, da postoji takva pozitivna energija, tako jedno okruženje gdje se sve može, gdje se može čovjek osjećati korisno, doprinijeti razvoju zajednice, gdje se može osjećati lijepo na sceni, i zaljubila sam se jednostavno u taj način života, taj način življenja. Matematiku sam završila iz potrebe da svima pokažem da je moguće završiti matematiku i da je moguće kasnije predavati matematiku u osnovnim i srednjim školama, ne da pravimo da je ona strašna i nedodirljiva, nego da pojednostavimo je do tog nivoa da svi mogu da razumiju. Mnogo je važno u svim segmentima života, važan je način, logički način razmišljanja koji ona obezbijedi učenicima ako je razumiju i ako prihvate takav način razmišljanja u svim oblastima kasnije. E, zbog toga sam ja odlučila studirati i završiti matematiku kao osnovni studij, i to primijenjenu matematiku, gdje sam pokušavam i dalje kada radim u nekim osnovnim i srednjim školama da svojim učenicima objasnim matematiku do tog nivoa da mogu da je razumiju, da mogu da je shvate, zavole i prihvate taj način razmišljanja i u drugim predmetima, oblastima u životu. Nakon toga, pošto sam imala jako, jako veliku potrebu da ostanem i u pozorišnom svijetu, ja sam završila master studij primijenjenog pozorišta na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu, te sam time evo dobila dva zvanja koje mogu da se bavim u životu. I u kojem uživaš. Da. Obzirom evo da od 2007. godine si u pozorištu mladih, šta evo lično si ti dobila boravkom u pozorištu i šta sva djeca koja su dio te vaše jedne velike porodice, tako kažem, zapravo dobivaju tu? Šta je to što tebe najviše veže za pozorište, pogotovo evo što imaš još jednu profesiju pored pozorišta? Počnete više vjerovati u pozitivnu energiju, u dobre ljude, u mogućnost funkcionisanja zajedno. U ovom svijetu kad se svi nalazimo i ufrci smo s vremenom, ne stižemo se posvećivati dosta jednim drugima, to je jedno mjesto gdje se baš neko bavi vama i vašim ličnim razvojem, a opet ste okruženi sa toliko ljudi da možete naučiti funkcionisati u timu, steći povjerenje jedni u druge, i kojim god zanimanjem kasnije djeca i mladi da se bave u životu, oni ponesu jedan osjećaj zajedništva koji steknu kod nas i pokušavaju da ga dalje implementiraju u drugim kolektivima gdje počinju raditi. Tako da mislim da je to najznačajnija karika, i naravno djeca i mladi imaju priliku, pa tako sam i ja imala priliku, da otvoreno pričaju o problemima koji se dešavaju, koji bi oni kao pojedinci možda ne bi bili dovoljno jaki da ih riješe, a onda oni iskoriste model rada pozorišta kako bismo istakli probleme u društvu, kako bismo javnosti ukazali pažnju na to šta mi želimo mijenjati u ovoj sredini, da ne sanjarimo svi odlasku negdje vani, nego da stvaramo ovdje mjesto gdje se osjećamo lijepo. Koliko ste ovo zadovoljni sa radom i trudom ovih novih generacija, obzirom ste vi dugo u pozorištu i cijeli tim koji radi u pozorištu mladih Tuzla, kakve su nove generacije djece? Jesu li spremni za sav taj put, evo konkretno, kojim si ti prošla? Ja. Svaka generacija stvarno nosi svoju energiju i to svaka od godine do godine se razlikuje. Ono što je važno napomenuti je da se mi vodimo logikom da je, volimo reći da je onda do nas da ih pokušamo zaljubiti u model rada, da pokušaju biti aktivni u društvu. I onda nekada mi se više trebamo boriti, truditi,
oko njih, a ima generacija koje to odmah prihvate kao da se tako trebaju ponašati u društvu i onda s njima brže napredujemo. U suštini, mi kad primamo članove, nikada nemamo kastinge i audicije za neke naše vrste edukacije. Baš sam htjela da pitam i to kako neko može da dođe i da postane dio vaše kuće. Pošto nemamo kastinge, mi svake godine u martu mjesecu kada slavimo naš pozorišni rođendan, rođendan mladih Tuzle, mi upisujemo nove članove u edukativne programe koji su u tom momentu dostupni, najčešće u dramski studio za djecu, mlade i odrasle. Ono što je važno jeste da nikad ne odustajemo od djece dokle god oni nama kažu da zbog različitih životnih situacija ne mogu više pohađati naše neke programe. Uvijek pokušamo da se prilagodimo generaciji, da vidimo kakva je grupa i onda da se uhodavamo u novi model rada, da se prilagodimo njihovim potrebama, a opet da se držimo našeg cilja. I zato je nekada nepredvidiv proces. Nekada je potrebno da se mi više malo prilagodimo, nekad na trenutak i odustanemo od onog našeg principa rada samo da bismo ih sačuvali, da bismo ih zaljubili, da bismo ih privukli pažnju, a onda se vratimo u suštini na ono što mi želimo. I nekad generacija jako brzo završi dramski studij, jako brzo savladaju sve ono što je potrebno, a nekada je potrebno duži rad, ali to nama ne predstavlja prepreku, nego izazov. Tako da zbog tih stvari mi nikad nemamo casting i audiciju gdje ćemo reći da neko jeste ili nije za pozorište. Svi su dobrodošli u pozorište naše, jer pozorište nudi mogućnost da svako da svoj doprinos. Ako ne u glumačkom dijelu, onda postoji toliko organizacionog okolo dijelova da uvijek se može neko pronaći u nečemu da bude uspješan. Da. Da li je, evo, talenat presudan za taj put glume? Ne, nije. Nije stvarno. Svako može svojim karakterom, svojom osobnošću da da doprinos jednoj pozorišnoj predstavi koja nastaje u stvari na kraju edukacije. Mi uvijek pišemo sami scenarije i ako uzmemo neki već postojeći tekst, mi ga prilagodimo toj generaciji. Tako da uvijek postoji u svakoj predstavi mjesto za nekoga ko se brže snalazi, brže savladava glumačke zadatke i za nekoga kome treba malo više vremena. I uvijek ako neko završi jednu fazu dramskog studija i želi da ponovo krene, želi da još jednu godinu pohađa dramski studio, mi obezbjedimo i tu mogućnost kako bismo dali nekome na vremenu. Ostavite taj otvoreni put. Tako je. Evo, i za kraj razgovora da pitam još kada je u pitanju daljnji rad i projekti pozorišta mladih, ima li nešto novo što nam pripremate, spremate u skorije vrijeme ili evo za narednu godinu, šta nam možete najaviti? Da, dosta toga nas čeka i do kraja godine, a za narednu godinu pogotovo. Ono što do kraja godine je možda važno da napomenemo, ove godine u decembru mjesecu završava veliki trogodišnji projekat gdje smo mi bili partneri, kojeg je realizovalo udruženje Vive žene, a projekat je nazvan Djevojčice i dječaci, glasno protiv rodno zasnovanog nasilja, financira ga Evropska unija. Ono što je važno jeste da za kraj tog projekta mi imamo premijeru predstave za djecu mlade, a i za njihove roditelje i obrazovne radnike. U suštini na 10. decembra Međunarodni dan ljudskih prava mi imamo premijeru predstave Sretni Kraljević kojom završavamo projekat. Kroz projekat su se desile razne predstave, vi ste sve to pratili i hvala vam na tome. Do kraja godine još nas čeka kraj projekta koji je podržan od strane grada Tuzle i Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Reprodukt. Tu nastaje predstava po modelu rada Forum teatra koji će isto u drugoj polovini decembra imati svoju premijeru u Tuzli, a i u sredinama koje su dio grada Tuzle, ali trenutno mjesnim zajednicama koje su manje. Tako da to je ono što nas čeka do kraja godine. Puno i vjerovatno. Uvijek, da. Iako je blizu kraj godine. Da, ali u narednoj godini, naravno, centralna naša aktivnost uvijek jeste obilježavanje te godišnjice rođendana mladih Tuzle. Još uvijek smo u osmišljavanju zvaničnog programa, tako da vjerujem da će nam biti lijepo i da će biti za sve generacije ponešto.
sigurna sam da hoće, a mi ćemo svakako pratiti i dalje rad pozorišta mladih Tuzle. Hvala evo mnogo za izdvojeno vrijeme, hvala za ovu lijepu priču, hvala i za nagradu evo za što ste donijeli u Tuzlu. Imamo zaista čime da se ponosimo kada su u pitanju mladi ljudi sa područja Tuzla i Tuzlanskog kantona i želim vam mnogo uspjeha i da opet sljedeći povod gostovanja bude tako neka lijepa nagrada ili pozitivna priča iz pozorišta mladih Tuzla. Hvala. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, gošća Tuzle danas bila je Amila Beširović iz pozorišta mladih Tuzla.